12. maja 2022. godine kolaboracija teleskopa Horizonta događaja je objavila prvu fotografiju supermasivne crne rupe Strelaca koja se nalazi u centru naše galaksije Mlečni put, a čija masa je neverovatnih 4,1 milion puta veća od Sunca. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovom videu otkrićemo kako je nastala ova neverovatna fotografija i vidjet ćemo šta nam otkriva o crnom srcu naše galaksije. Pierre-Simon Laplace je jedan od prvih astronoma koji je sredinom 18. veka hipotetisao o postojanju objekata u svemiru, čija je gravitacija toliko snažna da čak ni svetlost ne može pobeći sa njihove površine, i ovi objekti su nazvani tamnim zvezdama, ali niko nije verovao u njihovo postojanje zbog činjenice da krše brojne zakone fizike. Međutim, 1916. godine Albert Einstein je objavio opštu teoriju relativnosti koja predviđa da ukoliko masa zvezde ili bilo kog objekta pređe određenu gustinu, sila gravitacije postaje toliko snažna da joj se ništa ne može odupreti i sva materija se koncentriše u singularitet, odnosno u tačku beskonačne gustine, ali konačne mase. Dakle, crne rupe predstavljaju oblast prostor vremena gdje je gravitacija toliko snažna da ništa, nikakve čestice, pa čak ni elektromagnetno zračenje kao što je svetlost, ne može da pobegne iz njene unutrašnjosti. Unutrašnjost crne rupe je odvojena od ostatka svemira takozvanim horizontom događaja koji predstavlja granicu koja ukoliko se pređe više nema povratka u ostatak svemira i sve putanje unutar horizonta događaja vode ka singularitetu crne rupe. Sve do 60. godina 20. veka astronomi i fizičari su smatrali da su crne rupe samo matematička zanimljivost koja protiče iz Einsteinove teorije, ali je otkriće izuzetno snažnih X zraka u sazvežju Labud ukazalo da crne rupe zaista postoje i danas se smatra da je Labud X1 prvi ovakav objekat koji je pronađen. U narednim decenijama otkriveno je da gotovo svaka galaksija u svom središtu ima supermasivnu crnu rupu, odnosno crnu rupu čija je masa nekoliko miliona ili čak nekoliko milijardi puta veća od mase Sunca. Međutim, postojanje ovakvih objekata je izvršeno indirektno putem detekcije snažnog sinhrotronog zračenja koje nastaje ubrzavanjem čestica do relativističkih brzina, ali i na osnovu gigantskih relativističkih mlazova koji bivaju izbačeni iz aktivnih središta galaksija, što teoretski jedino mogu proizvesti supermasivne crne rupe. 1971. godine otkriveno je da se u središtu naše galaksije u pravcu sazvežđa Strelac nalazi supermasivna crna rupa na osnovu sinhrotronog zračenja i snažnog izvora X zraka koji potiču iz veoma male regije na nebu. Ova supermasivna crna rupa je nazvana Strelac A zvezdica, što označava da je to najsjajniji radio objekat u sazvežđu Strelca, ali astronomi nisu znali njenu tačnu masu i planirana su detaljna snimanja centra galaksije kako bi se to utvrdilo. Naime, 1998. godine Evropska južna observatorija je pokrenula višegodišnji projekat praćenja kretanja zvezda u blizini Strelca A i na ovom sjajnom snimku koji predstavlja 20 godina posmatranja jasno vidimo da zvezde na izgled kruže oko nevidljive tačke u svemiru, što je dodatno ukazalo da je to zaista crna rupa. Tokom posmatranja primećeno je da zvezda koja je nazvana S2 i koja ima masu 14 puta veću od Sunca, kruži u veoma ekscentričnoj orbiti oko nevidljive tačke sa periodom od 16 godina, što ukazuje na postojanje supermasivne crne rupe sa masom koja je 4,1 milion puta veća od Sunca. Detektovano je i da se zvezda S2 kreće neverovatnom brzinom od 17 miliona kilometara na čas tokom najbližeg dela proleta pored crne rupe, što je do danas najveća zabeležena balistička brzina ikada, a činjenica da je to objekat 14 puta masivniji od Sunca govori da je na delu izuzetno snažan gravitacioni uticaj u sredini Mlečnog puta. Sa razvojem tehnologije, astronomi i naučnici su po prvi put dobili instrumente da pokušaju da direktno fotografišu ove neobične objekte i 2009. godine je pokrenut projekat teleskopa Horizonta događaja
koji predstavlja kolaboraciju 12 observatorija širom sveta i u kom učestvuje 60 naučnih institucija iz 20 država. Cilj posmatranja teleskopa horizonta događaja je bilo direktno fotografisanje dve crne rupe sa najvećim ugaonim prečnikom na noćnom nebu, odnosno crne rupe Strelac A u centru naše galaksije i crne rupe M87 u galaksiji Messier, koja se nalazi oko 1000 puta dalje, ali je otprilike 1000 puta masivnija od Strelca A. Ugaoni prečnik ovih objekata iznosi samo 50 mikroark sekundi, što je ekvivalentno fotografisanju loptice za golf na površini Meseca sa Zemlje, i za fotografisanje crnih rupa koje smo spomenuli, neophodan je teleskop prečnika kao planeta Zemlja, što je blago rečeno tehnički neizvodljivo sa trenutnom tehnologijom. Kako smo onda uspeli da fotografišemo ove crne rupe? Naime, naučnici su iskoristili poznatu činjenicu da je moguće proizvesti slike sa ugaonom rezolucijom ogromnog teleskopa, simultano koristeći više udaljenih teleskopa koji zajedno posmatraju objekat od interesovanja. Ova metoda omogućava simuliranje velikog teleskopa sa prečnikom koji je jednak najvećoj udaljenosti između ovih manjih teleskopa, s tim što je površina za prikupljanje signala znatno manja, ali ono što je ključno jeste da je rezolucija ovih kombinovanih teleskopa ekvivalentna velikom teleskopu. Ukoliko imamo dva razdvojena radio teleskopa na Zemlji koji posmatraju isti izvor na nebu i ukoliko oba teleskopa prime signal istovremeno, to znači da se izvor nalazi na istoj udaljenosti od oba teleskopa i signal dolazi u fazi, odnosno dolazi do konstruktivne interferencije signala. Do konstruktivne interferencije dolazi i ukoliko je jedan teleskop bliži izvoru na nebu za jednu talasnu dužinu od drugog teleskopa, kao i za svaki ceo broj razlike u talasnim dužinama, što znači da kombinovana fotografija neba dva teleskopa izgleda kao naizmenični niz svetlih i tamnih linija koje predstavljaju regiju neba gde je primljeni signal u fazi i gde nije u fazi. Ukoliko međutim dodamo još teleskopa u ovaj sistem koji nisu u istoj orijentaciji kao prva dva teleskopa, oni će zabeležiti drugačiji naizmenični niz svetlih i tamnih linija. Ako znamo tačno vreme detektovanja podataka pojedinačnih observatorija, koje se beleži izuzetno preciznim atomskim satovima, moguće je iskombinovati ove pojedinačne detekcije i simulirati teleskop ogromnih razmera sa rezolucijom dovoljno moćnom da se uslika crna rupa. 2019. godine objavljena je fotografija crne rupe M87, što je izazvalo oduševljenje u naučnoj zajednici, jer je to prvi put da je direktno fotografisan ovakav misteriozni objekat. Ova fantastična fotografija predstavlja izgled crne rupe M87 u mikrotalasnom delu elektromagnetnog spektra talasne dužine 1,3 mm i u sredini je jasno vidljiv horizont događaja crne rupe oko kog se nalazi akrecioni disk materije koji se zagreva do ogromne temperature usled trenja. U horizont događaja ove crne rupe može da stane ceo sunčev sistem sa Kajperovim pojasom i udaljenost od singulariteta do horizonta događaja je otprilike kao udaljenost Voyagera 1 od Zemlje, odnosno preko 22 milijarde kilometara, a akrecioni disk se prostire još dalje do udaljenosti od čak 3,7 trilijona kilometara, što je zaista neverovatno. Materija kruži oko ove crne rupe brzinom od 1000 km u sekundi i naučnici procenjuju da svakog dana ova crna rupa proguta količinu materije ekvivalentnu 90 planeta veličine Zemlje. Iako je ova fotografija izazvala veliko uzbuđenje u naučnoj javnosti, svi su se zapitali zašto nije prvo fotografisana crna rupa Strelac A koja se nalazi u centru naše galaksije, a odgovor leži u činjenici da je to bio znatno teži zadatak, iako je ugaona rezolucija približno ista kao kod M87. Kao prvo, Strelac A se gledano iz naše pozicije nalazi u ravni Mlečnog puta, što znači da veliki oblaci prašine kao i velika gustina zvezda u centru naše galaksije otežava njeno fotografisanje, dok se galaksija Messier 87 kao i njena crna rupa nalaze izvan ravni Mlečnog puta, a što znači da se u pravcu fotografisanja nalazi znatno manje prepreka u vidu gasa i prašine.
Drugi razlog leži u činjenici da je Strelac A otprilike 1000 puta manja crna rupa od M87, što znači da se akrecioni disk materije kreće brže oko Strelca A i to otežava fotografisanje oštre slike horizonta događaja, jer se okruženje konstantno menja u razdoblju od samo nekoliko sati, dok se u slučaju M87 to dešava u razdoblju od nekoliko nedelja. Također, pandemija kroz koju svet prolazi u prethodne dve godine je otežala rad naučnika i iz tog razloga je tek 2022. godine fotografija crne rupe u centru naše galaksije konačno objavljena. Vidimo da iako se ovi objekti drastično razlikuju po masi i veličini, maltene su identičnog izgleda što i predviđa Einsteinova teorija relativnosti, mada je horizont događaja Strelca A znatno manji od M87, i zajedno sa akrecionim diskom može da stane unutar Merkurove orbite oko Sunca. Poređenje fotografija M87 i Strelca A, vidimo da akrecioni disk naše crne rupe ima tri svetlije regije u odnosu na jednu svetlu regiju kod M87, što ukazuje da su to oblasti sa većom temperaturom, ali također govore o smeru rotacije akrecionog diska gledano sa Zemlje. Naime, usled Dopplerovog efekta, materijal koji se približava Zemlji deluje svetlije od materijala koji se udaljava od nas, a iz toga možemo da zaključimo da se kod Strelca A akrecioni disk kreće u suprotnom smeru kretanja kazaljke na satu, dok je kod M87 to obrnut slučaj. I na jednoj i na drugoj fotografiji deluje kao da su polovi crnih rupa usmereni direktno ka Zemlji, jer vidimo ceo akrecioni disk oko njih, kao što jednostavno možemo da odredimo osu planete Saturn na osnovu pozicije njenih prstenova gledano sa Zemlje, međutim situacija nije tako jednostavna u slučaju crnih rupa. Naime, iskrivljenje prostor-vremena u blizini horizonta događaja crne rupe dovodi do veoma neobičnih efekata i posmatraču omogućava da vidi ceo akrecioni disk, čak i delove koji se nalaze iza crne rupe, jer svetlost koju emituje akrecioni disk biva zakrivljena oko horizonta događaja i dolazi do udaljenog posmatrača bez obzira na njegovu poziciju u odnosu na ravan diska. Iskrivljenje prostor-vremena također izaziva još jedan zanimljiv fenomen, a to je činjenica da udaljeni posmatrač vidi cijelu površinu horizonta događaja, čak i delove sa suprotne strane crne rupe, što možemo da vizualizujemo ukoliko na horizont događaja mapiramo mrežu, ali pošto horizont događaja naravno ne emituje svetlost, deluje nam kao da gledamo u jedno lice tamne sfere. Još jedna posljedica ove činjenice jeste to da horizont događaja crne rupe deluje veći nego što zaista jeste, što vidimo na ovoj animaciji sa i bez iskrivljenja prostor-vremena, tako da je prečni horizonta događaja Strelca A i M87 malo manji nego što izgleda na fotografijama. Dakle, koja je zaista orijentacija osa rotacije ovih crnih rupa i kako smo to otkrili? U slučaju M87, ogromni relativistički mlazovi koji su vidljivi na fotografijama galaksije Messier 87 otkrivaju približnu osu rotacije crne rupe, jer modeli ukazuju da magnetna polja crnih rupa usmeravaju čestice u smeru njenih polova, i naučnici su zaključili da je M87 fotografisana sa severne hemisfere malo pomereno od ose crne rupe. Što se tiče crne rupe Strelac A, određivanje ose rotacije je komplikovanije jer ona danas nije aktivna kao M87, ali naučnici smatraju da je bila daleko aktivnija u prošlosti kada je proizvela takozvane Fermijeve mehurove gama zraka koji se nalaze iznad i ispod ravni galaksije Mlečni put. Ukoliko je ovaj zaključak ispravan, to znači da je osa crne rupe Strelac A normalna u odnosu na ravan naše galaksije i da smo je fotografisali sa strane, međutim simulacije su pokazale da je verovatniji nagib od 30 stepeni ka nama, što je u konfliktu sa Fermijevim mehurima i teško je izvesti konkretniji zaključak o pravom nagibu Strelca A. U svakom slučaju, do danas smo dva puta direktno fotografisali jedna od najmisterioznijih objekata u svemiru, što je dodatno potvrdilo Einsteinovu teoriju relativnosti, a svakako će doprineti boljem razumevanju svemira kroz detaljnije analize u budućnosti. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali.
Ukoliko želite da podržite kanal, postanite član i kliknite na dugme hvale ispod videa za jednokratnu donaciju, a svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.